Dakle, cijenjene kolege i ostali gosti, kako vidim da vas je večeras veoma dosta. Zadovoljstvo mi je da najavim prvu novogodišnju muzičku noć svih muzičara Kalesije i njihovih gostiju. Molit ću jedan aplauz za organizatora, domaćina Mehu, koji je domaćin ovoga objekta. I njegov simpatični personal. Aida i Omer. Molit ću i za simpatični personal jedan aplauz. Hvala lijepo. Želimo vam ugodne trenutke da se veoma ugodno osjećate. A sada mi je zadovoljstvo da pozovem kalesijske dijamante u prvom sastavu da otpjevaju bar dvije pjesme. Ići ćemo svi po jednu, dvije kako kome štima. Je li okej? I jedan aplauz za kamermana maestro Beri! Hvala lijepo. tradiciju. Svake godine između 15. i 20. decembra održat će se novogodišnja muzička noć svih muzičara Kalesije i njihovih gostiju. A sada da ne
i gospodo, zadovoljstvo mi je da najavim Kalesijske slavuje! Da najavim jednu također novu grupu pod nazivom Zvornički zvuci! Thank you very much! Bravo, majstore, podzielite ovo.
da najavim sve